Neviđeni užas dešavao se u Beogradu, a kako saznaje Telegraf RS, muškarac je danas poginuo. Ovo sve dešavalo se oko 17 časova, kako Telegraf.rs javlja, muškarac je i poginuo. Nakon ovih informacija javnost je ostala naravno mnogo tužna, pa tako su komentari po društvenim mrežama samo se nizali. Nesreća dogodila se na kružnom toku između Resnika i motela Hiljadu ruža. Javnost, naravno da je ostala mnogo potresena nakon ovih informacija, pa tako su komentari po društvenim mrežama bili u vidu podrške porodici stradalog muškarca. Nepoznat muškarac, kako se nezvanično saznaje, piše Telegraf, poginuo je posle 17 časova prilikom prevrtanja traktora. Sve ovo dešavalo se na kružnom toku. Jednostavno, upravo zbog ovakvih situacija javnost je komentarisala sve ovo na društvenim mrežama i uputila je apel da javnost bude naravno i oprezna. Da li ste pješak ili vozač u saobraćaju, to je apsolutno nebitno, ali ono što jeste bitno je da budete oprezni i da uvijek otvorite četvere oči kada je saobraćaj u pitanju, s obzirom da nikada se ne zna šta se može dogoditi. Nakon ovih tragičnih vijesti, komentari po društvenim mrežama samo su se nizali i apsolutno niko nije ostao imun, s obzirom da ovako jedna tema nikoga nije ostavila ravnodušnim, a komentari samo su se nizali na društvenim mrežama.